Jedan od najznačajnijih praznika u bivšoj Jugoslaviji, 29. novembar, slavio se do 2001. godine. Podsjetimo, to je bio praznik uvođenja Republike, odnosno promene državnog uređenja. Od perioda 1945. pa na ovamo, obično se smatralo da je to ideološki praznik i na neki način jeste bio, međutim u suštini gledano, ako gledamo političku istoriju srpskog naroda, tradicija republikanizma je dosta dugo prisutna u Srbiji, tako da 29. novembar zapravo može da se slavi kao jedan istorijski događaj gde je uvedena republika, odnosno jedno državno uređenje koje postoji dan danas i treba što više da bacimo akcenat na to, a da tako kažem, zanemarimo tu ideološku pozadinu cele priče, iako je naravno to republikansko uređenje uvedeno nakon Drugog svetskog rata, nakon ideološke borbe, revolucije. Međutim, u suštini, dakle, uvođenje republike, a vidimo da su danas mnoge države u Evropi, većina država u Evropi su republike, uvođenje republike predstavlja jedan civilizacijski događaj. Članovi Saveza udruženja boraca narodno-oslobodilačkih ratova iz Jagodine i njihovi gosti iz Pomoravskog okruga i drugih gradova Srbije obeležili su 29. novembar predavanjem pod nazivom Prva Srpska republika od 1804. do 1833. godine.